Svakim danom kroz punkt za vakcinaciju prođe više od 100 ljudi, kako onih koji dolaze po prvu dozu vakcine, tako i onih koji dolaze na revakcinaciju. Svi pacijenti koji su se prijavili putem e-uprave dolaze na vakcinaciju u toku dana. Pre vakcinacije obavezan je lekarski pregled nakon kojeg pacijenti koji ispunjavaju zdravstvene uslove pristupaju vakcinaciji. Kao neko ko brine o svom zdravlju i uopšte o zdravlju svojih najbližih, prijavila sam se još na početku, još kad je počela prijava za vakcinaciju, međutim kao neko ko je ipak mlađi godina, zdravi i tako dalje, bez nekih hroničnih bolesti, evo tek sad sam došla na red. Zahvalnost dugujemo kako medicinskim radnicima, tako i svima onima koji učestvuju u vakcinaciji. To je također i pomoćno osoblje, svi oni koji rade u call centru, ali i oni koji rade u javnim preduzećima i ustanovama koje doprinose borbi protiv korone. Svi pacijenti koji su prijavljeni preko e-uprave, znači oni budu vakcinisani u toku dana, jedino u slučaju ako imaju neke zdravstvene tegobe i smetnje, onda se vakcinacija odlaže do daljnjeg. Znači ako je prva vakcina u pitanju, onda se ponovo vrši prijava preko e-uprave. U slučaju revakcinacije može da se primi odmah vakcina. Predsjednik Skupštine opštine Šid obišao je punkt za vakcinaciju u Domu zdravlja Šid, gde je pozdravio medicinsko osoblje i zahvalio im na svemu što čine za građane od početka pandemije. Na teritoriji opštine Šid do sada je vakcinisano preko 5000 lica, a svakodnevno se vrši i vakcinisanje i revakcinisanje, čime se doprinosi povećanju kolektivnog imuniteta, izjavio je Stamenković ovim povodom. Opština Šid, lokalna samouprava, od početka se uvatila u koštac sa opakom bolešću na našoj teritoriji i čini sve u zadnjih godinu dana da bi se uspešno borili protiv nje. Ono što smo u zadnjih dva mjeseca radili, posle znači, nabavke vakcine, kojim ovim putem hoću da se zahvalim i Vladi Republike Srbije. Svi zainteresovani građani koji do sada nisu primili vakcinu, a žele da se vakcinišu, mogu se prijaviti na broj telefona 0800 222 334, na broj telefona lokalnog pozivnog centra 022 711 001, a također i preko portala e-uprave.